Članovi gradskog veća grada Leskovca održali su rano jutro sednicu na kojoj su razmatrali ukupno 48 tačaka dnevnog reda. Ovom prilikom, pored ostalog, usvojena su tri dokumenta koje predviđaju izradu programa rodne ravnopravnosti, lokalnog akcionog plana za inkluziju Roma i programa energetske efikasnosti. Gradski većnici usvojili su i izveštaje za ovu i programe rada za narednu godinu javnih preduzeća Vodovod, Toplana, Dom, Komunalac, Grdelica, Pijaca, Gradska autobuska stanica, Urbanizam i Izgradnja. U Leskovcu je održano tradicionalno savjetovanje za poljoprivrednike i izložba proizvoda, opreme i repromaterijala AgroLider, a događaj je i ove godine izazvao veliku pažnju proizvođača sa područja čitavog Jablaničkog okruga. Svi zainteresovani koji su posetili manifestaciju imali su priliku da dobiju stručne savete kako da unaprede svoju proizvodnju ili reše eventualne probleme na koje nailaze tokom rada. David Makević, izvršni direktor manifestacije Srbija u ritmu Evrope, i Jasmina Ranđelović, zamenica gradonačelnika, potpisali su u svečanoj sali grada ugovor povodom učešća Leskovca na ovom takmičenju, koje će se održati u junu naredne godine u Vranju. Dobroveče, poštovani gledalci, vi pratite Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Sanja Stevanović. Članovi gradskog veća grada Leskovca održali su rano jutro sednicu na kojoj su razmatrali ukupno 48 tačaka dnevnog reda. Ovom prilikom, pored ostalog, usvojeno su tri dokumenta koje predviđaju izradu programa rodne ravnopravnosti, lokalnog akcionog plana za inkluziju Roma i programa energetske efikasnosti. Gradski većnici usvojili su izveštaje za ovo i programe rada za narednu godinu javnih preduzeća Vodovod, Toplana, Dom, Komunalac, Grdelica, Pijaca, Gradska autobuska stanica, Urbanizam i Izgradnja, kao i predloge ugovora koje ova preduzeća treba da potpišu sa gradom. U 2020. godini planira se da se radi na obezbeđivanju uslova za obavljanje komunalnih delatnosti, delatnosti od opšteg interesa za potrebe grada Leskovca, da se radi na izgradnju i održavanju infrastrukture, urbanističkom razređivanju područja grada, digitalizaciji planskih dokumenata i na uređivanju građevinskog zemljišta. U ovoj godini najveći posao javno-komunalno preduzeće Toplana imalo je oko priključenja objekta pošte kod železničke stanice, površine 2700 kvadrata, a do kraja godine na sistem daljinskog grejanja očekuje se i priključenje sportske hale Partizan, pojasnio je Miloš Mićić, direktor Leskovačke Toplane. U 2020. godini ovo preduzeće očekuje veliki posao s obzirom na to da će na gradsku Toplanu biti priključeni i drugi brojni objekti. U toku 2020. godine planira se priključenje bivšeg centra za ekonomiku i domaćinstvu, objekat Šop Đokića, Dom Vojske, kao i stambeni objekti ulicama Strahinića Bana, Branislava Nušića i u naselju Dubočica kod trgovinske škole. Toplana planira da u 2020. godini podigne kredit preko Nemačke razvojne banke u iznosu od 2 miliona evra i da iz ovih sredstava izgradi gasnu kotlanicu u Dubočici, koja bi imala tri nova gasna kotla, koji bi mogli da koriste i mazut kao energent. Po rečima Vladimira Sinadinovića, direktora javno-komunalnog preduzeća Komunalac, i ovo preduzeće pred sobom ima ozbiljne zadatke. Javno-komunalno preduzeće Komunalac je iz budžeta grada Leskovca za 2020. godinu omogućeno 33 miliona dinara što se tiče kapitalnih subvencija. Pomenuo sam da će se koristiti za nabavku autočistilice kao i za asfaltiranje staza na Svetilijskom groblju u iznosu od 6 miliona dinara i ova sredstva ćemo koristiti u drugom i trećem kvartalu naredne godine. Strateški pravci razvoja preduzeća su vezani za povećanje prihoda uz racionalnu potrošnju neophodnih resursa radi povećanja dobiti iz tekućeg poslovanja, a to je moguće ostvariti isključivo konstantnim unapređivanjem delatnosti koje obavljamo, kao i dobijanje novih komunalnih delatnosti koje bi se dodelile preduzeću. Sve tačke sa današnjeg zasedanja gradskog veća naći će se na sednici Skupštine grada, koja je zakazana za 21. decembar. U Leskovcu je održano tradicionalno savjetovanje za poljoprivrednike i izložba proizvoda, opreme i repromaterijala AgroLider, a događaj je i ove godine izazvao veliku pažnju proizvođača sa područja čitavog Jablaničkog okruga. Svi zainteresovani koji su posetili manifestaciju imali su priliku da dobiju stručne savete kako da unaprede svoju proizvodnju
ili reše eventualne probleme na koje nailaze tokom rada. Ovo je jedan od načina da zajedno uradimo dobar posao kada su u pitanju poljoprivreda, savjetovanje i stručna predavanja, jer je svima glavni cilj ostvarenje većih i kvalitetnijih prinosa, rekao je na svečanom otvaranju gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Opšte posao lokalna samouprava grada Leskovca podržava poljoprivredne proizvođače da koristi sve raspoložive resurse i da nesmetano bi upravo ti proizvođači mogli da rade. Iz tog razloga iz budžeta grada se svake godine sve više i više izdaju sredstva za poljoprivredu. Ove godine 90 miliona dinara, iduće 100 miliona dinara plus 30 miliona dinara za subvencije za poljoprivredne proizvođače. I ove godine potrudili smo se da na jednom mestu naši poljoprivredni proizvođači saznaju sve o savremenim tehnologijama, informišu se o najnovim hibridima i sredstvima za zaštitu bilja, istakao je Goran Tasić iz agencije AgroLider, koji je jedan od organizatora ovog skupa. Želimo da rastemo, želimo da postanemo ono što su nam ljudi već rekli da jesmo, nezabilazni deo u razvoju poljoprivredne proizvodnje na jugu Srbije. Ovde se susreću proizvođači sa stručnjacima, ovde se susreću kolege, ovde se uvek sazna ponešto novo što može da se primeni u praksi i da se, zahvaljujući svemu tome, ostvare bolji i kvalitetni prinosi u biljnoj poljoprivrednoj proizvodnji. I ovogodišnje savjetovanje za poljoprivredne proizvođače, koje spada u red najposećenijih i najbolje organizovanih u Srbiji, održano je pod pokroviteljstvom grada Leskovca. David Makević, izvršni direktor manifestacije Srbija u ritmu Evrope, i Jasmina Ranđelović, zamenica gradonačelnika, potpisali su u svečanoj sali grada ugovor povodom učešća Leskovca na ovom takmičenju, koje će se održati u junu naredne godine u Vranju. David Makević, izvršni direktor ove manifestacije, istakao je da je cilj projekta podsticanje i razvijanje mladih talenata. S obzirom na to da su ovogodišnji pobednici iz Vranja, internacionalno takmičenje Srbija u ritmu Evrope sledeće 2020. godine održat će se u ovom gradu i na njemu će učestvovati 24 lokalne samouprave. Verujem da će i ove godine biti i veći odziv učenika iz osnovnih i srednjih škola iz prostog razloga jer smo proširili zapravo propozicije samog takmičenja i u ovoj godini će zvanično moći da učestvuju deca do 20 godina starosti. Tako da verujemo da ćemo imati dobru saradnju kao što je to bilo u prethodnom periodu, a sa tim u vezi pozitivno iskustvo koje nosimo iz vaše lokalne samouprave smo sigurni da će se preneti i u narednoj godini. Nadamo se da ćemo naredne godine ovo takmičenje koje nas samo približava zemljama Evropske unije dovesti u Leskovac, rekla je Jasmina Ranđelović, zamenica gradonačelnika. Zamisao ovog takmičenja je izuzetno pozitivna, promoviše se mladost, talenat i bliže upoznavanje sa zemljama članicama Evropske unije, čiji ambasadori će i ove godine prisustvovati. Zato verujemo da će predstojeće takmičenje biti još praćenije nego prethodne godine i da će veliki broj naših sugrađana podržati naš tim s obzirom na to da se takmičenje organizuje u susednom Granju Vranju. Inače, da podsjetimo, 16 učenika kako osnovnih, tako i srednjih škola sa teritorije grada Leskovca učestvovali su ove godine na internacionalnom takmičenju Srbija u ritmu Evrope, koje je održano u Vranjačkoj banji. Izvodeći numeru na flamanskom jeziku, oni su ovom prilikom predstavljali Belgiju. Svečanom akademijom u Leskovačkom narodnom pozorištu osnovna škola Svetozar Marković obeležila je 115 godina svog rada i postojanja. Više od jednog veka osnovna škola Svetozar Marković sprovodi ključni zadatak obrazovnih ustanova, a to je istrajnost u vaspitanju novih generacija kao i obezbeđivanje adekvatnih uslova za rad, naglasila je na svečanoj akademiji Tamara Janković, direktorka škole. Upravo to opravdava postojanje škole kao institucije. Zato smo ponosni što ova naša škola pored reke, bez obzira na sve ratove, teškoće i društvene promene, ostaje mesto na kome se uči, ali i najlepši san. U ime lokalne samouprave prisutnima se obratila Marija Rajković, iz kabineta gradonačelnika, koja je ovom prilikom istakla da je ulaganje u obrazovanje jedan od prioriteta grada Leskovca, kao i da će ono naredne godine iznositi oko 700 miliona dinara. Osluškujemo i dalje vaše potrebe, zato
završavamo i projekat za fiskulturnu salu, kao što je rekla direktorka, jer smo svesni značaja školskog sporta za formiranje ličnosti. Želim vam da i u narednom periodu, kao i do sada, budete dostojni vaše vekovne tradicije i da nastavite da nižete uspehe i dobre rezultate. Na svečanoj akademiji nastavnicima, ali i brojnim učenicima, koji su ostvarili zapažene rezultate tokom školovanja, uručene su zahvalnice. U nastavku panorame saznaćete do kada će opština Medveđa morati da izvrši zamenu adresnih tablica i brojeva svih ulica koje su bile u procesu ažuriranja adresnog registra, koji leskovački muzički sastavi su sinoć održali celovečernje koncerte i kakvo nas vreme očekuje sutra. Predsednik opštine Medveđa Nebojša Arsić potpisao je ugovor u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave o sredstvima koje će ovo ministarstvo opredeliti za finansiranje adresnih tablica i brojeva sa jedinicama lokalnih samouprava koje su uspešno sprovele imenovanje ulica u okviru procesa ažuriranja adresnog registra. Opštini Medveđa su za potrebe nabavke tablica, ulica i kućnih brojeva dodeljena sredstva u iznosu od oko 2 miliona dinara. Rok do kada se treba izvršiti nabavka je 1. april 2020. godine. Navedeno je u saopštenju za javnost kabineta predsednika opštine. Vokalna grupa Libero iz Leskovca održala je sinoć celovečernji koncert u crkvi o Džakliji. U jedinstvenom ambijentu Leskovačke crkve o Džaklije posetioci su bili u prilici da uživaju u duhovnim i etno kompozicijama koje su članovi Libera pripremili specijalno za ovaj nastup. Repertoar se mora prilagoditi Svetom hramu, dakle, u principu ovde se peva duhovna muzika i uz blagoslov sveštenstva peva se srpska, uglavnom narodna, tradicionalna muzika. U sledećoj godini Libero planira da nastavi sa usavršavanjem programa, nastupima, ali i da pre svega za svoje sugrađane snimi CD. Sledeću jubilarnu godinu, dakle 10 godina rada grupe, počet ćemo verovatno velikim koncertima, u planu su izložbe fotografija, vidjet ćemo taj dugo najavljivani CD. Vokalna grupa Libero nastala je 2010. godine sa motivom očuvanja, negovanja i unapređenja višeglasnog pevanja u akapela muškom sastavu. Ima za cilj promociju i očuvanje muzičke baštine grada Leskovca sa posebnim osvrtom na tradicionalnu muziku čitavog kraja i njen uticaj na kasnije muzičke žanrove. A povodom završetka još jedne uspešne sezone i gradski hor Uzmarin sinoć je u Narodnom pozorištu održao koncert. Jedan od najvećih uspeha u godini koja je na izmaku, članovi ovog sastava vide u učešću na Međunarodnom festivalu u Bugarskoj, Balkan Folk Fest, na kojem je ovaj leskovački hor osvojio zlatnu plaketu. Od januara meseca planiramo da napravimo jednu audiciju gde će moći da se prijave svi oni koji su zainteresovani za nastupe u našem horu, a drugo, svi koji su ljubitelji starogradske, tradicionalne pesme, starosrpske pesme i duhovne pesme, tako da ovom prilikom pozivam sve posle nove godine, izvolite u prostorije gradskog hora Ruzmarin, to je u kulturnom centru gde će profesor Tomislav Đorđević, naš dirigent, raditi audiciju. Jedan od prioriteta gradskog hora Ruzmarin naredne godine biće učešće na Međunarodnom festivalu horova u Prevezi.
obaveštavaju se korisnici distributivnog sistema da zbog sistematske zamene brojila u ponedeljak 16. decembra od 8:30 pa do završetka radova, a najkasnije do 12 sati neće biti električne energije u zgradama u Leskovcu u ulici Goce Delčeva broj 31 i 33. U sljedećem prilogu pogledajte kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Tokom vikenda očekuje nas oblačno i hladno vreme uz mogućnost slabih padavina u popodnevnim časovima, s najnižom temperaturom u pojedinim krajevima do 3 stepena. Najviša dnevna temperatura će se kretati u intervalu od 6 do 8 stepeni. Duvaće slab do umeren vetar promenljivog pravca. U večernjim časovima doći će do potpunog naoblačenja sa jugozapada i stvorit će se uslovi za povremenu kišu u celoj zemlji, a temperatura će se spustiti na ispod 5 stepeni. Očekuje se nešto povoljnija biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Nervno-labilne osobe i kardiovaskularni bolesnici mogu osetiti izražene tegobe tokom dana. Moguće meteoropatske reakcije kod osetljivih osoba su glavobolja, pospanost i promenljivo raspoloženje. U saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. A sada sledi kratak pregled vesti koje su obeležile ovaj dan. Članovi gradskog veća grada Leskovca održali su rano jutro sednicu na kojoj su razmatrali ukupno 48 tačaka dnevnog reda. Ovom prilikom, pored ostalog, usvojena su tri dokumenta koje predviđaju izradu programa rodne ravnopravnosti, lokalnog akcionog plana za inkluziju Roma i programa energetske efikasnosti. Gradski većnici usvojili su i izveštaje za ovu i programe rada za narednu godinu javnih preduzeća Vodovod, Toplana, Dom, Komunalac, Grdelica, Pijaca, Gradska autobuska stanica, Urbanizam i Izgradnja. U Leskovcu je održano tradicionalno savjetovanje za poljoprivrednike i izložba proizvoda, opreme i repromaterijala AgroLider, a događaj je i ove godine izazvao veliku pažnju proizvođača sa područja čitavog Jablaničkog okruga. Svi zainteresovani koji su posetili manifestaciju imali su priliku da dobiju stručne savete kako da unaprede svoju proizvodnju ili reše eventualne probleme na koje nailaze tokom rada. David Makević, izvršni direktor manifestacije Srbija u ritmu Evrope, i Jasmina Ranđelović, zamenica gradonačelnika, potpisali su u svečanoj sali grada ugovor povodom učešća Leskovca na ovom takmičenju, koje će se održati u junu naredne godine u Vranju. Poštovani gledalci, bila je ovo panorama televizije Leskovac. Hvala na pažnji i prijatno večer.